Poštovani gledaoci, počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Na putu Golubinci Stara Pazova u subotu oko 22 sata dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj je jedno lice lakše povređeno. Do nezgode je došlo kada je putničko vozilo u preticanju teretnog vozila sletelo sa kolovoza. Kako smo saznali u policijskoj upravi Sremska Mitrovica, lakše telesne povrede konstatovao je dežurni lekar Staropazovačke hitne pomoći, a na osnovu ovlašćenja tužioca uviđaj izvršila saobraćajna policija. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Pećincima su prilikom kontrole putničkog automobila marke Ford u Šimanovcima pronašli i zaplenili tri vreće rezanog duvana ukupne težine preko 30 kg. Zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv 50-godišnjeg vozača biće podneta krivična prijava nadležnom tužilaštvu. A u akciji pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom pretresa stana 23-godišnjeg MM pronađeno je 5,1 gram praha sumnjivog na heroin, 17,5 grama biljne materije nalik na marihuanu, više mobilnih telefona i 93.000 dinara za koje se sumnja da su stečeni prodajom opojnih droga. Po nalogu nadležnog tužioca osumnjičenom za krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti saslušan u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. Vlada Srbije odlučila je da formira 4 tima koja će se fokusirati na ostvarivanje prioritetnih ciljeva vlade u narednom periodu, saopšteno je iz Nemanjine 11. Timovi će biti zaduženi za povezivanje Srbije sa Evropom i svetom, stvaranje ekonomskih prilika za sve, pružanje boljih usluga i zaštitu ljudskih prava i bezbednost. Na tematskoj sednici vlade Srbije, kojoj je prisustvovala regionalna direktorka Svetske banke za jugoistočnu Evropu Ellen Goldstein, održana je prezentacija od vizije do rezultata u Srbiji, a premijer Aleksandar Vučić naglasio je značaj saradnje sa tom finansijskom institucijom. U naselju Banovci Dunav na prostoru pored pijace ovog jutra je oko polu podzemnih kontejnera koji su postavljeni nedavno razbacano smeće. Kako kaže direktor javno-komunalnog preduzeća Čistoća Jovica Gagrica, tri nova menjaju 10 kontejnera zapremine 1,1 kubik, u blizinu su još 4 velika polupodzemna koja menjaju 20 kontejnera, a u narednom periodu biće postavljeno još. Ipak nesavesni pojedinci ostavljaju svoj otpad razbacan pored, a pre 5 dana neko je u blizini istovario od 2 kombija garderobe. Neko od građana je počinioce snimio, tako da će protiv njih biti podnete krivične prijave, a u narednom periodu radnici Čistoći će kontrolisati teren po 24 sata. Gagrica je ujedno apelovao na one savesne građane da slične situacije snime ili odmah pozovu Čistoću na broj 310-150. Sutra u Staroj Pazovi od 9 do 13 časova bez napona će biti trafostanica u ulici Zmajovina, a 14.9. od 10 do 14 časova i 30 minuta u Staroj Pazovi bez struje će biti trafostanice. Sud, centar, prvi centralni blok Kralja Petra I, također 14.9. od 8.30 do 14 časova u Novoj Pazovi će bez napona biti trafostanice. Soda Sov, Vojna pošta Alekse Šantića, Reduktor Miloša Obilića, Petra Kočića, Pinkijeva, Pinkijeva 2, Blok 9 i Vojvođanska. U slučaju loših vremenskih uslova radovi se odlažu. Polaganjem venaca i kraćim kulturno-umetničkim programom juče u centru Belegiša ispred spomenika na kome su uklesena imena 116 boraca koji su izgubili život u borbi protiv fašizma, obeležena 76. godišnjica oslobođenja i formiranja Podunavskog partizanskog odreda. Žikica Korica, predsjednik Subnora u Belegišu, je podsjetio na 259 žrtava Drugog svjetskog rata, od kojih je 77 Belegišana položilo živote u borbama u Bosni. O značaju ovog datuma kratko je govorio Đorđe Radinović, predsjednik Staropazovačke opštine, a Radomir Filipović, predsjednik opštine Bajina Bašta, je podsjetio na bratske odnose sa Staropazovačkom opštinom, lično prijateljstvo sa predsjednikom Radinovićem i na vreme poplava kada je ova sredina mnogo pomogla građanima opštine Bajina Bašta. Učenici škole Vera Miščević izveli su kraći recital o narodno-oslobodiločkoj borbi, a zatim su položeni venci i cveće na spomenik.
Koncertom grupe Gara Visokak u subotu je završena tradicionalna manifestacija večeri noći Ilije Žarkovića Žabara. Veliki broj ljudi došao je da podrži događaj, a i da uživa u etno zvuku ovog vojvođanskog benda koji je stavio krunu na završno veče, koje su upotpunili golubinački tamburaši. Organizatori i učesnici su zadovoljni i nadaju se da će i narednih godina ostvariti dobru saradnju i nastaviti tradiciju u znak sećanja na Iliju Žarkovića Žabara. Na prvoj džemijadi juče u Belegišu u konkurenciji 40 džemova iz 9 udruženja žena. Prvo mesto pripalo je udruženju Mimoza iz Novi Banovaca, drugo udruženju Jefimija iz Surduka, a treće domaćinima udruženju Vera. Najuređeniju tezgu imalo je udruženje Ruzmarin iz Golubinaca. Vera Pejnović, predsjednica udruženja žena Vera iz Belegiša, zahvalila se učesnicima i izrazila nadu da će naredne godine biti više učesnika. Ljubitelji dvotočkaša i velikih brzina okupili su se juče u Vojki. Motoskup je počeo defileom učesnika iz celog Srema, a nastavljen je u parku, gde su domaćini Motoklub Fantomi spremili tradicionalni pasulj i organizovali rock koncert. Oko 150 bajkera je privuklo pažnju meštana i susednih mesta, ali i učesnika likovne kolonije koji su se družili sa njima, ali su vremenski uslovi i kiša malo pokvarili doživljaj. U narednom periodu sledi još nekoliko motoskupova, a po rečima Branislava Čuban, predsjednika motokluba Fantomi, vojački bajkeri će također biti aktivni celu jesen. U petom kolu Srpske lige područje Vojvodina fudbaleri Dunava pobedili su u Starim Banovcima Bačku 1901 i Subotice sa 3:0. Omladinac iz Novih Banovaca je savladao Slogu u Temerinu sa 1:0, a Radnički je u Novoj Pazovi izgubio od Radničkog i Sremske Mitrovice sa 2:0. Jedinstvo iz Stare Pazove je poraženo u petom kolu Vojvođanske lige Grupa Jug od Hajduka u Čurugu sa 3:1. Sremac je u Vojki pobedio Hajduk iz Beške sa 5:0, a Hajduk 1925 po Dunavac savladao je u Belegišu Slaviju iz Novog Sada sa 3:1. U petom kolu Sremske lige Jadran je u Golubincima izgubio od Slobode iz Donjeg Tovarnika sa 2:1. Toplo i suvo vreme zadržat će se i narednih dana. Jutarnja temperatura sutra bit će 16 stepeni, a dnevna 31 stepen Celzijusa. Bile su ovo vesti na programu radio televizije Stara Pazova. Hvala vam na pažnji. Ostanite uz nas.